Ministar unutrašnjih poslova u tehničkoj vladi Bratislav Gašić danas je posetio Babušnicu. Najpre obišao renovirani objekat vatrogasno-spasilačkog odeljenja. Kako je razgovor sa pripadnicima jedinice istako ministar Gašić, u vatrogasne službe se nije dovoljno ulagalo, a vatrogasci su ti koji uvek, kao i tokom snežnih nepogoda zbog kojih je u ovoj opštini proglašena vanredna situacija, prvi pomažu građanima. Obnavljanjem vatrogasno-spasilačkog odeljenja, vatrogasci koji požrtvovano spašavaju živote građana ove opštine i štite njihovu imovinu, u vanrednim situacijama radići u boljim uslovima i tu se nećemo zaustaviti, jer poboljšanjem uslova u kojima naši vatrogasci rade utičemo i na njihovu bolju efikasnost u zaštiti koju smo dužni da pružimo građanima Srbije, istakao i Gašić. Ujedno je najavio da će u narednom periodu raditi na tome da ovo vatrogasno-spasilačko odeljenje dobije nove vatrogasna vozila i kvadove, imajući u vidu razuđenost ove opštine i reagovanje vatrogasaca spasilaca na nepristupačnom terenu. Potom je sa saradnicima obišao i radove na obnovi policijske stanice u Babušnici. Ministar unutrašnjih poslova u tehničkoj vladi istakao je da se policajci spremno i profesionalno suočavaju sa svim bezbednostnim izazovima i problemima kako bi zaštitili građane i naglasio da je zadatak ministarstva da i u narednom periodu nastavi da radi na jačanju kapaciteta policije. Tom prilikom ministar je dobio uveravanja da će kompletan posao na rekonstrukciji zgrade policijske stanice u Babušnici biti završen u predviđenom roku u narednih 15 dana. Ministar je razgovarao sa radnicima i vatrogasne jedinice u Babušnici i policijske uprave. Obećao je pomoć u vidu novih terenskih vozila i u vidu opreme za njih. Naravno, nam je zadovoljstvo da ugostimo ministra ovde i ogromna zahvalnost opštine Babušnica, jer su značajna sredstva uložena u obnovu kako vatrogasne jedinice, tako i ove policijske stanice. Ministar je dobio sve informacije vezane za ukidanje vanredne situacije na teritoriju opštine Babušnica zbog obilnih snežnih padavina. Danas su već svi putevi prohodni, i državni putevi, ali i mahalski putevi su očišćeni, sva sela imaju struju, dva dana nisu, neka sela su bila bez električne energije. Mnogo je bolje stanje nego što je bilo pre par dana. Vidite da je vreme se poboljšalo, tako da očekujemo tog sutrašnjeg dana da ukinemo vanrednu situaciju. Podsjećamo da je najkritičnije bilo u Zvonačkom kraju. U čišćenju snega ekipama lokalne samouprave pomagali su i pripadnici Vojske Srbije.